Druga vrijednost koja je spomenuta u ajetima koji govore o postu. Zamolio bih vas da zapamtite ovu definiciju šta je takvaluk. Takvaluk je da budeš u onome što Allah voli, a da se udaljiš od onoga što Allah ne voli. U ovim ajetima koji govore o Ramazanu i o postu, braće i sestre, jedan dio ajeta posebno želim sa vama da podijelim. Kaže gospodar, ejjamem ma'dudat, određeni broj dana, određeni broj dana. Kaže mudri Hasan al-Basri, jebne Adam, o sine Adamov, inne ma ente ejjam. Kaže, ti si samo dan. Ida dehebe jevmuke, fakad dehebe ba'duke. Kaže, kad ti ode dan, otišao je dio tebi. Ovaj dan, petak, kad bi čovjek imao sve na dunjalku, ne bi mogao vratiti jednu milisekundu toga dana. I zato gospodar za Ramazan kaže, ejjame ma'duda. Kada imaš svijesti o Allahu, ono što se rađa, svijest o prolaznosti, znam da ću proći. I gledam da u tih ejjame ma'dudat, jer je i moj život ejjame ma'dudat, određeni broj dana, gledam da što više posijem dobra, da što više uradim onoga što mi je drago, drago da učinim. I gledajte kod gospodara. Jedan je od ljudi vidio da su usta i jezik veliki bela i onda nije ništa govorio, nego je samo pisao. I kaže, naiđe jedan alim pored njega, a to je kad imate naklapanja u odnosu na znanje. Pita ovaj alim, šta je sa njim što ne priča? Pa kaže, on je zarekao se neće pričati. I on dođe kod njega, debolan priča, reci nešto, razgovara. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka kaže dobro, falyakul khayran aw liyasmut. Pa kaže, neću. I napiše mu ovako na papiru, muni al lisanu min al kelam. Kaže, ja sam svome jeziku spriječio da govori. Li ennehu kehful belaja wa jalibul afat. Jer kaže, samo mi donosi moj jezik belaja. Kaže, pećina je to belaja za čovjeka. I onda napiše tom alimu, fa idha nataqtafa li rabbika kun zakira. Pa kaže, pa kada ti šta progovoriš, Allaha spomeni. I ovaj alim pogleda onaj papir, kaže, koliko on ovako, kaže, godina ne priča. Pa kaže, ima 30 godina, 20, 30 godina ne priča, sve piše ljudima. Kaže, dajte mi, kaže, pero da mu nešto ja napišem. Uzme onaj isti papir i okrene ga na drugu stranu. Kaže, wama min katibin illa se jebla. Kaže, nema pisca, a da neće nestati. وَيُبْقِ دَهْرُ مَا كَتَبَتْ يَدَاهُ. Kaže, ono što je on napisao, ostav će vrijeme. Gori nego da si rekao. Gori nego da si rekao. فَلَا تَكْتُ بِحَطِّكَ غَيْرَ شَيْءٍ. Pa ti nemoj napisati. Sem onoga je surruke fil qiyameti enterahu. Što ti je drago da vidiš kod gospodara. I kad govorimo o svijesti o Allahu, o takvaluku, takvaluk rađa kod insana svijest o prolaznosti. Šta rađa svijest o prolaznosti? Svijest da iza mene i tebe ostaje. Ostaju. I kaže ulema, tuba li men natet zunubuhu mahu, blago li onome koji kad umre, sa njim umru njegovi grijesi. Znači, nije nikoga tim grijesima uznemiravo. Wa vajlun thummel vajl. Kaže, teško li onome li men ašet zunubuhu badehu, onda mi je umro on, a nastavili grijesi teći za njega. I obrnuto, blago li ono mi koji kada umri, nastavi teći njegova djela. Jer ta djela su, ona izviru i zato je Ramazan poseban. On jača osobinu svijesti o Allahu. A s druge strane, on meni i tebi, kao suštinska vrijednost, kaže, slušaj, došao si, bit ćeš neko vrijeme, ideš odavde. I puno toga nisi izabrao. Ali možeš izabrati da Allaha vjeruješ. Možeš izabrati da u dobrom društvu budeš. Možeš odabrati da dok si živ činiš dobro. I gledajte, u suri Jasin, qalbul Kur'an, srce Kur'ana, inna nahnu nuhil mauta, gospodar oživljava umrli. Wa nektubu ma qaddamu wa atharuhum. Allah zapisuje uzvišeni šta si uradio i koji su tragovi toga. Jedan čovjek, nedavno mu se kćerka udala i kaže ovome svome zetu, kad je došao da pita svoga budućeg punca smije li izaći sa njegovom kćerkom, kaže, slušaj, ja sam tako prije 25 godina otišao kod svog punca i pitao ga, smijem li ja izaći sa njegovom kćerkom. Kaže, Allah na dunjaluku daje da se vraća.
Kaže, onda spomeni komu je poslodavac, zna poslodavca od zeta. I kaže zetu nakon, kaže poslodavcu, zetovom, šefu njegovom, kaže, slušaj, bolan, evo ovaj tvoj zet sad moju kćerku, sad mi više nije u kuću, ujutru na sabah ustanim po onoj nekakvoj, kaže, inerci idem u njenu sobu da je budim na sabah, kaže, ona mi se udala. E kaže, slušaj, prije 35-40 godina moja supruga je radila u firmi tvoga babi. I kaže, on me upoznao sa njom. Zaista Allah oživljava umrli i zapisuje se ono što su radili i tragovi. Nekada su tragovi daleko veći od onoga što su sama djela.